Vi ste uz SBS na Srpskom. Slušate SBS na Srpskom, ja sam Biljana Ristić. Ove sedmice u Melbourneu se održava velika izložba oružja, ali ne bez snažnog protivljenja i antiratnih protesta. Australijska vlada se distancirala od te izložbe rekavši da se organizuje privatno za odbrambenu industriju. Pišu Hajlina Krišnamurtu i Tom Steiner za SBS News. Demonstranti su još od petka aktivni u centralnoj poslovnoj četvrti Melbourna, uništavajući fasade hotela crvenom farbom i blokirajući saobraćaj. Nekolicina demonstranata iz grupe Extinction Rebellion, globalnog ekološkog pokreta koji je osnovan u Ujedinjenom kraljevstvu, također je blokirala ulicu u blizini Kongresnog izložbenog centra u Melbourneu, koji je domaćin izložbe oružja. Aktivistkinja iz grupe Disrupt Land Forces, Natalie Farah, kaže da se oni bore protiv smrti i razaranja koje je rezultat ratnog naoružavanja. We don't want weapons in our city. Ne želimo oružje u našem kontinentu. Gradu, ne želimo oružje na ovom kontinentu. Ne želimo da isporučujemo oružje entitetu genocida kao što je Izrael. Protiv međunarodnog prava je snabdevanje Izraela i ova vlada nastavlja to da radi i oni su nastavili da blokiraju debatu govoreći da smo antisemiti, govoreći da ugrožavamo društvenu koheziju, ali ne slušajući šta vaš narod govori, vi zapravo ugrožavate društvenu koheziju, kaže ona. Vlada Viktorije je prošle godine uspjela da obezbedi premeštanje ove najveće izložbe odbrambene industrije na nacionalnom nivou iz Brisbanea u Melbourne. Konferencija ima za cilj da promoviše australijske vojne inovacije izvođačima međunarodnih ugovora. Međutim, demonstranti su doveli u pitanje trenutak u kojem se održava s obzirom na senzitivnost zbog sukoba na Bliskom istoku. Natalie Farah učestvuje u propalestinskim demonstracijama koje se održavaju svake sedmice. This is the protest capital of this continent. There is a beautiful history of resistance. Ovo je glavni grad protesta na ovom kontinentu. Postoji divna istorija otpora u ovom gradu. I da donesete izložbu iz Brisbanea koji je bio njen domaćin posljednjih nekoliko puta i da vlada Viktorije ulaže milijone dolara da bi ugostila izložbu ovdje. Čini se kao da traže nevolju, da budem iskrena, kaže ona. Policija u Viktoriji napravila je ono što se naziva čeličnim obručem oko Kongresnog izložbenog centra u Melbourneu. Dodatni policajci su raspoređeni iz cijele države u slučaju da izbiju još masovniji protesti u narednim danima. Policija je ovo opisala kao najveću takvu operaciju od Svjetskog ekonomskog foruma 2000-te. Tada je, da podsjetimo, uhapšeno više od 100 ljudi. Rini Nai protestuje sa organizacijom Studenti za Palestinu. It's clearly an inflammatory decision of the Australian government to move the Land Forces Expo to Melbourne, to the heart of pro-Palestine solidarity in this country. Očigledno je zapaljiva odluka australijske vlade da premesti sajam Land Forces Expo u Melbourne u srce pro-palestinske solidarnosti u ovoj zemlji. I kao što rekao ranije, svi ćemo biti tamo da poremetimo izložbu i da skrenemo pažnju na to, pa čak i ako ne možemo da je potpuno zatvorimo, skrenut ćemo pažnju na činjenicu da je australijska vlada odlučila da donese i reklamira izraelsko oružje u Melbourneu. Oni reklamiraju ovo oružje kao terenski testirano na Palestincima. Nećemo dozvoliti da se to dogodi. Kao odgovor na kritike demonstranata, federalna vlada je ovo opisala kao privatnu izložbu za odbrambenu industriju. Organizuje je AMDA Foundation Limited, registrovana dobrotvorna organizacija i najveći nacionalni promoter međunarodne odbrambene industrije. Vojni tenkovi, teški kamioni i poluautomatski topovi su neka od oružja za koje se očekuje da će biti izložena tokom trodnevnog događaja. Land Forces Expo nema komentar na protestne aktivnosti, pišu Hajlin Krišnamurtu i Tom Steiner za SBS News. Ja sam Biljana Ristić. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.